Akcija prikupljanja knjiga odnosi se na lektiru osnovnih i srednjih škola. Bibliotekar Željana Berović istakla je da pored ovih lektira građani mogu da poklone i druge žanrove knjiga koje im možda nisu neophodne jer svakako bi bile od velike koristi u našim školskim bibliotekama. Ovim putem zaista pozivamo sve naše sugrađane koji imaju bilo koju školsku lektiru, da li za osnovnu ili srednju školu ili bilo koju drugu knjigu, da je dostave ovdje kod nas u biblioteku, a mi ćemo to dalje u narednom periodu raspoređivati onako po onim školama gdje je šta neophodno. U prošlogodišnjoj akciji je prikupljeno oko 500 naslova. Tako smo i podijelili po školama kojima su bile neophodne, odvojili smo sve naslove i onako smo ravnomjerno dijelili. Nadamo se i ove godine da će biti možda čak i dupli odziv, tako da se radujemo zaista svakoj ovoj akciji koju organizujemo. Građani svakako mogu da iskoriste slobodno vrijeme i donesu knjige u biblioteku jer će ova akcija prikupljanja trajati mjesec dana. Iz biblioteke poručuju da svakako naši sugrađani koji nisu članovi biblioteke Filip Višnjić mogu da učine to svakodnevno, da se učlane i postanu dio jedne velike porodice. Pozvala bih sve naše sugrađane koji nisu članovi naše biblioteke da to učine, da se učlane, da učine nešto dobro za sebe i da postanu dio jedne velike porodice koju čini Narodna biblioteka Filip Višnjić, a to je nešto više od 8.000 članova. Narodna biblioteka Filip Višnjić posvećuje veliku pažnju slijepim osobama, te su im u svojoj zgradi obezbijedili prostorije adekvatno uređene za potrebe slijepih ljudi. Pored toga, biblioteka održava dugogodišnju dobru saradnju sa vrtićem Čika Jova Zmaj. Mi smo biblioteka koja je otvorila i kutak za slijepa i slabovida lica. Naša koleginica to uredno vodi, tako da i tu imamo isto posjećenost, njih otprilike 80, ne znam sad tačan broj da vam kažem koliko članova ima na području Bijeljine. Kutak posjeduje CD-ove, posjedujemo Brajeve knjige na Brajevom pismu pisane. Dobro je kutak zaista opremljen u saradnji sa glavnom bibliotekom za slijepa i slabovida lica iz Banja Luke, zaista to dobro funkcioniše. Narodna biblioteka obraća pažnju i na najmlađe naše čitaoce, to su naši drugari iz vrtića Čika Jova Zmaj i vrtića Bubamara. Mi u proteklih godina radimo zaista svaki četvrtak sa njima, tako da imamo te radionice za naše najmlađe drugare koji imaju od 5 do 6,5 godina, to je taj neki predškolski uzrast. Bibliotekarka Željana Berović ističe da su u biblioteci zadovoljni odzivom do sada, te očekuju i u narednom periodu dobar odziv. Prema njenim riječima, ova akcija se održava već drugu godinu za redom i uvijek počinje na Dan međunarodne pismenosti. Ona je također iskoristila ovu priliku i poručila da svi oni građani koji vole kulturu dođu u prostorije Narodne biblioteke.